Premijerka u Kruševcu predstavlja rezultate 100 dana vlade. Sjedinjene Američke Države donele odluku da se povlače iz UNESCO. Predsjednik opštine Tutin stradao u saobraćajnoj nesreći. Predsjednica vlade Srbije, Ana Brnabić, predstavit će rezultate prvih 100 dana rada vlade u Kruševcu 14. oktobra, saopštila danas iz njenog kabineta. Brnabić će posjetiti Kruševac i održati konferenciju za novinare, na kojoj će predstaviti rezultate rada u prvih 100 dana vlade, koje će prisustvovati ministri vlade na čijem je čelu. Premijerka će također posjetiti fabriku 14. oktobar, koju će tog dana zvanično preuzeti Čehoslovak Group, koja u svom vlasništvu ima više od 40 kompanija, među kojima su najpoznatije Tatra i Avija. Inače, 14. oktobar je i dan Kruševca. Potpredsjednik vlade Srbije, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ministarka pravde Nela Kuburović razgovarali su danas u Beogradu sa direktorom Generalnog direktorata za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Kristinom Danielsonom, kome su predstavili rezultate sprovođenja akcionih planova za pregovaračka poglavlja 23 i 24. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, Stefanović i Danielson izrazili su zadovoljstvo visokim stepenom saradnje i realizacijom mera koje su predviđene akcionim planom za poglavlje 24, a to su pravda, sloboda i bezbednost. Također MUP i pregovaračka grupa za poglavlje 24, kako je rekao, spremni su za reviziju rokova za realizaciju aktivnosti kao i izvora njihovog finansiranja. Skupština Srbije potvrdila je danas mandate za troje novih poslanika, Mirjani Dragaš iz SPS-a, Branku Popoviću i Bobanu Birmančeviću iz SNS-a. Oni su u poslaničkim klupama zamenili Ivana Karića, Branislava Blažića i Marka Gavrilovića. Novi poslanici položili su danas zakletvu pred kolegama. Američki State Department saopštio danas da se SAD od 31. decembra povlači iz UNESCO, a iz Agencije Ujedinjenih nacija za kulturu i obrazovanje izraženo je duboko žaljenje povodom te odluke, prenosi Reuters. Odluku nije bilo lako doneti i ona odražava zabrinutost Sjedinjenih Američkih Država zbog sve većih neizmirenih obaveza UNESCO, potrebe za reformisanjem iz osnova ove organizacije i stalne pristrasnosti UNESCO usmereno protiv Izraela, navedeno je iz State Departmenta. U saopštenju stoji da će SAD nastojati da budu i dalje angažovane kao zemlja nečlanica sa statusom posmatrača kako bi doprinijeli američkim stavovima, perspektivama i ekspertizom. Predsjednik opštine Tutin Šemsudin Kučević podlegao je povredama za dobijanjem u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se oko 15 sati dogodila na putu Novi Pazar Tutin. Kučević je preminuo u Novopazarskom zdravstvenom centru gde je hitno transportovan sa mesta udesa gde su se doktori borili za njegov život. Predsjednik opštine Tutin je u automobilu bio sa svojim vozačem kada je, prema rečima očevidaca, automobil sleteo sa puta i udario u drvo. Vozač je u ovom udesu povređen. Policija regiona Prištine uhapsila je danas kosovskog Albanca koji je nakon spora fizički napao Srbina iz Lapljeg sela u opštini Gračanica sa ZRTK2. Navodi se da su žrtvi nanete telesne povrede, nakon čega mu je ukazana medicinska pomoć. Odlukom tužioca napadaču je određen pritvor. U Srbiji će ujutru biti sveže, a ponegde kratkotrajna magla, u toku dana pretežno sunčano i toplije sa maksimalnom temperaturom od 25 stepeni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura biće od 2 do 9. U Beogradu će ujutru biti sveže, ponegde u okolini grada kratkotrajna magla. U toku dana biće pretežno sunčano i toplije uz najnižu temperaturu od 9, a najviše oko 24 stepena. Ove i ostale informacije opširnije potražite na našem sajtu bktvnews.com.